Na danas održanoj 7. sednici opštinskog veća razmatrano je usvojeno 7 tačaka dnevnog reda, od kojih su najvažnije razmatranje i utvrđivanje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2020. godinu. U odnosu na prvi rebalans značajno su smanjeni rashodi, to za iznos od 332.950.821 dinar, tako da ukupan rebalans iznosi 1.399.423,98 dinara. Možemo reći da su troškovi smanjeni kod svih, kako kod direktnih, tako kod indirektnih korisnika i škola, a također i neki projekti koji su jako bitni za opštinu Tutin, a koji se nisu usled pandemije COVID-19 mogli realizovati u ovoj godini, njihova realizacija će biti predviđena budžetom za 2021. godinu. Razmatranje i utvrđivanje predloga odluke o organizaciji opštinske uprave, razmatranje i utvrđivanje predloga odluke o građevinskom zemljištu, kao i utvrđivanje predloga odluke o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2021. godinu na teritoriji opštine Tutin. Odluke opštinskog veća biće proslađene Skupštini opštine, koje će zasedati za nekoliko dana.